Tim iz ruske institucije Ministarstva za industriju Fonda za direktne investicije Generiuma, najvećeg proizvođača vakcina u Rusiji, 11. februara dolazi u Torlak. Tada će provjeriti da li Nacionalni institut ima mogućnosti i kapacitete da proizvodi Sputnik V, a ako ocjena bude pozitivna, proizvodnja bi mogla da počne u aprilu. To bi za nas bio spas pred jesenji talas COVID-19, jer je sve izvesnije da zbog deficita vakcina na svjetskom tržištu planeta dotad neće uspjeti da zaustavi pandemiju. Ako procjena bude da Torlak uz malu reorganizaciju i nabavku dela opreme može da usvoji rusku tehnologiju za proizvodnju vakcine, prema saznanjima beogradskih medija, odmah će se ući u pripreme za prvu preliminarnu fazu proizvodnje. Za sada se kao moguća opcija targetira pogon za proizvodnju polio vakcine. On je obnovljen i ima najveći deo opreme, a slobodan je, što nije manje važno jer proizvodnje ne mogu da se ukrštaju i za anti-covid vakcinu kao i za druge mora da postoji poseban pogon. Sagovornik beogradskih medija navodi da bi pre zaključka da li Torlak uopšte može da pravi Sputnik V bilo preuranjeno govoriti o tome koliko bi doza mogao da proizvede. Ako se ustanovi da je pokretanje proizvodnje izvodljivo, 2 miliona doza do jeseni, koliko je ranije dogovoreno da kupimo od Rusije, uz sve što je već ugovoreno sa drugim proizvođačima, Srbiji bi obezbedilo komfornu poziciju bez zabrinutosti oko nabavke cepiva.